Dobroveče. Gledate Panoramu regije. Katolici širom svijeta proslavljaju Božić, a u Bosni i Hercegovini slavlje je počelo ponoćnim misama. Nadbiskup vrhbosanski kardinal Vinko Puljić ponoćnu misu predvodio je u katedrali Srca Isusova u Sarajevu. Ponoćnoj misi uz brojne vjernike prisustvovali su i apostolski nuncije u BiH Luigi Pezzuto te delegacija Srpske pravoslavne crkve. Vjernici katoličke vjeroispovijesti u duhu mira, solidarnosti, radosti i ljubavi proslavljaju najradosniji hrišćanski praznik Božić. Nadbiskup vrhbosanski kardinal Vinko Puljić uputio je vjernicima božićnu čestitku, rekavši da je ovaj praznik izvor radosti i vjere. Ima nama nekao tajstvo rođenje Isusa Hrista umnoži radosnu vjeru i živu nadu u našoj svakdašnjici. U tom duhu želim vam čestit Božić. Neka donese utjehu vjere svima, koji trpe, koji su izgubili nadu, koji su obespravljeni, koji žive na rubu društva i siromaštva. U crkvi Svetog Trojstva u Novom Gradu nakon 70 godina služena je ponoćna misa koju je predvodio banjalučki biskup Franjo Komarica. On je istakao da je riječ o istorijskom danu jer se u ovom gradu ponoćna misa slavi prvi put nakon 1946. godine do kada je ovdje bio župnik, a nakon te godine ovu župu je opsluživao prijedorski župnik. U svim katoličkim crkvama u Republici Srpskoj služene su ponoćne mise povodom katoličkog Božića. U katedrali Svetog Bonaventure u Banjaluci ponoćnu misu služio je pomoćni biskup banjalučki Marko Semren. Božić, najljepši i najdraži blagdan koji crkva slavi, a s njom i svi ljudi koje Bog ljubi. Blagdan je koji u sebi nosi toliko naboja kojima nas uvijek iznova privlači k sebi. Čestitke katoličkim vjernicima uputili su i zvaničnici Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, poželjevši im da praznik proslave u miru, sreći i blagostanju u krugu porodice i prijatelja. Član predsjedništva BiH Mladen Ivanić poručuje da je najveći hrišćanski praznik prilika da se zajedno podsjetimo da smo društvo koje njeguje različitosti uz međusobno uvažavanje, poštovanje i razumijevanje. Božić je praznik radosti i nade koji nas ispunjava najljepšim osjećanjima i ujedinjuje oko tradicionalnih i moralnih vrijednosti, u uvjerenju da će poruke Božića dodatno podstaknuti sve dobronamjerne ljude da čine dobro i izgrađuju bolje i uspješnije društvo, iskrene čestitke navodi se u čestitki predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Premijer Republike Srpske Željka Cvijanović poželjela je da radosna vijest Hristovog rođenja donese međusobno uvažavanje, poštovanje i razumijevanje. Čestitke su uputili i predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović, gradonačelnik Banja Luke Slobodan Gavranović, visoki predstavnik Valentin Incko, predsjednik Socijalističke partije Petar Đokić te brojni drugi predstavnici političkog i javnog života Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Opština Teslić je i zvanično lokalna zajednica sa povoljnim poslovnim okruženjem. Uručenjem potvrde načelniku opštine Milanu Miličeviću o ispunjenosti kriterijumima za BFC sertifikat, Teslić je označen kao prva opština u Republici Srpskoj koja je ispunila uslove za dobijanje statusa lokalne zajednice sa povoljnim poslovnim okruženjem. BFC sertifikaciju kao regionalni projekat koji se realizuje ne samo u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, već i u zemljama regiona, prošlo je više od 50 opština. Među njima Teslić je, osim gradova Prijedora, Banja Luke i Bijeljine, prva opština u Republici Srpskoj koja je ispunila kriterijume za ovaj sertifikat, odnosno kriterijume za status lokalne zajednice sa povoljnim poslovnim okruženjem. Potvrdu o tome načelnik opštine Milanu Miličeviću uručila je direktor Privredne komore Republike Srpske Dragica Ristić, koja je istakla da joj je drago što se Teslička opština odlučila ući u ovaj vrlo zahtjevan proces i u velikom procentu usvojila standarde neophodne za uspješnu saradnju sa privredom, a što u konačnom ima razvoj poslovnog ambijenta i otvaranje novih radnih mjesta. Nama je drago da je dakle opština Teslić sve to ispunila i mogu reći da je ta ocjena zaista solidna. Ostvarili su nakon, da kažem, svih kontrola i verifikacije, na kraju evaluacije ukupan rezultat 86,6%, što je dobar rezultat. Naravno, ima stvari na kojima i dodatno treba raditi da se unaprijede, ali ono što je jako važno, dakle, da su oni usvojili sve te standarde koji su bitni, da potvrde da oni sarađuju sa privredom i da definitivno su opredeljeni da rade na napređenju poslovnog okruženja.
Prilikom primanja potvrde o ispunjenosti uslova za dobijanje sertifikata lokalne zajednice sa povoljnim poslovnim okruženjem, načelnik Tesličke opštine Milan Miličević izrazio zahvalnost kompletnom timu koji je radio u ovom procesu, kao i donatorima koji su isti pomogli, i to USAID Gold projektu, GIZ-u i Švedskoj razvojnoj agenciji SIDA. On je naglasio da je u samom postupku usklađivanja i definisanja regulative za dobijanje BFC sertifikata već napravljen vidan napredak u privrednom sektoru, ističući da se u narednom periodu može očekivati još veći napredak. Samo u toku ove tekuće godine 2015. prema podacima Poreske uprave u Tesliću je otvoreno novih oko 330 radnih mjesta. Za prethodne tri godine u opštini Teslić je otvoreno ukupno negdje oko 890 novih radnih mjesta. U isto vrijeme broj ljudi koji su na birovu za zapošljavanje smanjen za oko 450. Na nama je da se trudimo da to u budućem periodu bude još bolji rezultat. Ono što je optimistično u ovom momentu su naše dvije poslovne zone, Lanara i Borja, gdje već postoje značajan broj zainteresovanih investitora i u fazi realizacija tih projekata da dođemo do konačnog otvaranja nekoliko značajnih privrednih, odnosno proizvodnih i uslužnih djelatnosti, ali evo, to je pred nama i nadam se zaista da ćemo u prvoj polovini 2016. godine već to i na terenu, na licu mjesta moći dokazati. Pred nama je, dakle, prvi korak koji smo postigli je dobivanje BFC sertifikata. Ovim, naravno, čitav proces nije završen, ovo je kontinuirani proces. Opština Teslić ima obavezu, ima zadatak da u narednom periodu prvo ispravi one nedostatke koje ima. Od tih 86,6% do 100% ipak je značajan dio procenata koji su naš zadatak da budemo još bolji i još efikasniji, i naravno proces resertifikacije koji je također pred nama. A sve, kažem, opet u cilju da budemo brži, bolji, efikasniji i prihvatljiviji za privredni sektor. Nakon dobijanja ove potvrde, zvaničan BFC sertifikat načelniku Teslića Milanu Miličeviću bit će uručen početkom 2016. godine na konferenciji u Crnoj Gori, gdje će biti upriličena dodatna promocija. Načelnik opštine Prnjavor Siniša Gatarić posjetio je zajedno sa saradnicima radove na izgradnji vodovodne infrastrukture u Donjim Vijačanima, koja će omogućiti proširenje kapaciteta postojećeg vodovoda. Opština Prnjavor je za ovaj projekat samo tokom ove godine izdvojila oko 45.000 maraka. Prošle godine je na ovom području urađen bunar od koga se trenutno gradi potisni cjevovod u dužini od 1600 metara do već postojećeg bazena. Ovaj projekat će obezbijediti priključke za još mnoga domaćinstva, a u nekom narednom periodu i mogućnost da se vodom snabdjeva cijela mjesna zajednica Donji Vijačani, kao i neke mjesne zajednice u okruženju. Opština Prnjavor je do sada za ovaj projekat izdvojila oko 77.000 maraka, a izvođač radova je komunalno preduzeće Vodovod Prnjavor. Samo da podsjetim da smo prošle godine napravili bušotinu novog bunara u vrijednosti 32.000 maraka, i to je bila pretpostavka da se proširi kapacitet postojećeg vodovoda ovdje u Donjim Vijačanima, a samim time i da se kompletni Donji Vijačani obezbijede sa vodom, a pored toga i od neke druge mjesne zajednice koje ovdje gravitiraju, od Mravice, Šarnaca, dole Drenove. Znači, negdje sada kapacitet je skoro blizu 500 priključaka. Ono što je veoma dobra stvar da se radovi mogu odvijati ovdje nesmetano zbog samog vremena, i radove sprovodi javno preduzeće Vodovod. Mi ćemo u nekom narednom periodu, pored 160 domaćinstava koliko sada gravitira ovom postojećem vodovodu, praktično taj kapacitet da uduplamo. Pored toga, građani će sufinansirati jedan dio radova na izgradnji distributivnog rezervoara koji ide od bazena ovdje prema osnovnoj školi i u budućnosti i dalje, tako da faktički izvode se radovi i na izgradnji distributivnog tog cjevovoda. I ovo lijepo vrijeme nam omogućava do kraja sedmice te zemljane radove privedemo kraju, a ostali radovi koji, a to su telemetrije, odnosno ugrađenje optičkog kabla, sondi i određeni dole još uređaja koji omogućavaju automatsko upravljanje tim cjevovodom, bit će urađeni u narednih 10 dana.
Sam značaj ovog projekta je u činjenici da je ovo područje dosta bezvodno, ali smo na ovaj način uspjeli da riješimo taj i još mnoge druge probleme, kazao je odbornik u Skupštini opštine Prednjavor Slaviša Jenjić. Prije 3 godine obećano da će se rješavati južni dio opštine Prednjavor snabdjevanjem vode. Krenuo se odmah u realizaciju, urađen je bunar. Nakon toga, tada je bilo nekih 160 domaćinstva priključenih, međutim, sada je taj broj povećao se na više od 200 i opština svojim ulaganjem stvara mogućnost za dalje proširenje. U nekom narednom periodu, vjerovatno do proljeća, bit će još negdje oko 100 domaćinstva priključenih, jedan dio Šarinaca, jedan dio Donjih Vjačana koji također ima potrebu da bude priključen i neke aktivnosti kreću prema Drenovi. Tako da će ovaj dio opštine prema biti u potpunosti pokriven. Mještani ovog područja izuzetno su zadovoljni ovim projektom. Za sada je priključeno 204 domaćinstva, a trenutno još 98 zahtjeva čeka na priključenje. Gradonačelnik Prijedora Marko Pavić je protekle sedmice organizovao novogodišnje prijeme za predstavnike obrazovnih ustanova, udruženja penzionera i subnora, zatim za predstavnike Saveta mjesnih zajednica i novinare, gdje im je uručio i posebne poklone. Grad Prijedor je ove godine po 7. put organizovao manifestaciju i sve ustanove i institucije su našle načina da se tokom 4 mjeseca predstave Prijedorčanima i njihovim gostima. Grad Prijedor kulturi i kulturnim sadržajima poklanja veliku pažnju i u okviru toga smo organizovali Prijedorsko kulturno ljeto koje traje 3 mjeseca. U tih 90 dana organizovali smo preko 40 različitih manifestacija, znači skoro svaki drugi dan jedna manifestacija svome gradu i ja sam danas iskoristio priliku da kulturnim radnicima, institucijama, kulturno-umjetničkim društvima, pojedincima zahvalim na onome što su radili i uradili na širenju kulture u našem gradu. Mjesta događanja ovih manifestacija bila su 2 gradska trga, Lapidarium muzeja, pozorište i ljetna bašta, te seoske mjesne zajednice, gdje se tokom minulog ljeta okupilo više 1000 Prijedorčana i njihovi gostiju. Mi imamo zaista maksimalnu podršku od grada, od našeg gradonačelnika i gradske uprave i ja to stalno ističem, ono što je najvažnije, mi bismo potrošili sigurno još 3 puta ovoliko para koliko dobijemo na godišnjem nivou. Gradonačelnik Prijedora je naglasio da gradska administracija izuzetno cijeni doprinos ovih kategorija koji su stubovi modernog Prijedora, a antifašizam koji su oni započeli je trajna svjetska vrijednost koja će se u Prijedoru neprekidno njegovati. Grad Prijedor na čelu sa gradonačelnikom i sa svojim saradnicima pomogao udruženje penzionera u dosadašnjem dijelu sa 1.680.000 maraka. 950.000 maraka je otišlo na jednokratne novčane pomoći, gdje smo od tih sredstava obuhvatili skoro 13.500 naših članova sa jednokratnom novčanom pomoći. Učenici su prezadovoljni mogućnošću učestvovanja na književnim susretima kao i upoznavanja poznatih pisaca sa ovih prostora. I željela bih da se zahvalim u ime svih učenika naše škole, gradonačelniku, jer nam je omogućio druženje sa našim poznatim pjesnicima kao što su Ljubivoje Rušmović ili Mošo Odalović, što nam je poklonio besplatne karte da bi u pozorištu mogli da pogledamo dramatizovano djelo našeg poznatog i velikog pisca Branka Ćopića, jer knjiga je nešto što je jako vrijedno i to je nam omogućilo druženje i da se bolje upoznamo. Saradnja Savjeta mjesnih odbora sa gradskom upravom i gradonačelnikom je na veoma visokom nivou, ali je treba uvijek težiti ka boljem. Savjeti mjesnih zajednice su ključni organ na prostoru mjesne zajednice koji donose svoje planove i programe početkom svake godine, koji izrađuju svoje izvještaje u radu i ti planovi i programi se dostavljaju u kabinet gradonačelnika na osnovu čega gradonačelnik pravi planove rada gradske uprave i oni se uglavnom realizuju tokom jedne godine. Direktor informativno-poslovnog centra Kozarski vjesnik i potpredsjednik udruženja lokalnih radiostanica Republike Srpske Zoran Sovjelj je rekao da je saradnja sa lokalnom zajednicom izuzetna. Ova kriza uskoro malo popustiti, da će biti lakše, da će biti svima lakše i medijima i svima onima oko medija i svima onima o kojima mi pišemo.
i čije probleme sagledavamo i vidimo i u čim problemima učestvujemo kao dio društva i kao neko ko može to prenijeti i čije posao da to prenese. Sa aspekta novinarstva gradonačelnik je zadovoljan, ali kako kaže, još uvijek nije zadovoljan brojem preduzeća koji se reklamiraju u ovom gradu. Za iduću godinu očekuju bar još dva pored velike investicija u infrastrukturi, među kojima su najznačajniji vodovod i kanalizacija, nadvožnjak, pijaca i dvorana, naglasio je na kraju gradonačelnik Pavić. Upravni odbor područne privredne komore Doboj održao je radnu sjednicu u Derventi, na kojoj su razmatrali ekonomsku politiku Republike Srpske za 2016. godinu, te suzbijanje sive ekonomije. Učesnici su se osvrnuli i na novi najavljen zakon o radu Republike Srpske. Direktor područne privredne komore Doboj Srećko Stojaković izjavio je na radnoj sednici upravnog odbora u Derventi da se komora bavi prvenstveno interesima privrede, pa je zato najviše riječi bilo o ekonomskoj politici Republike Srpske za 2016. godinu. Osim ekonomske politike, tu je predviđeno i nešto da se još jedna tačka o kojoj se govori o neformalnoj ekonomiji u Republici Srpskoj. Naravno da će u sklopu ove priče o ekonomskoj politici će se dotaći i zakona o radu. Ne samo da smo zbog toga tu, nego i zbog toga što smo gosti jednog jako dobrog preduzeća koji posluje na našem području, a to je Sanino iz Derventi. Direktor fabrike obuće Sanino, Radovan Pazurević, koji je i član upravnog odbora područne privredne komore, kaže da i kao predstavnik Unije poslodavaca zabrinut zbog nedavnog nastupa sindikata koji je najavio da se povlači iz pregovora o novom zakonu o radu i pozvao radnike na proteste. Nedopustivo je da se predstavnici sindikata kao učesnici u razgovoru na ovakav način odnose prema veoma bitnom pitanju, da ih nema u tome, da ne predlažu konstruktivno ni nikako ništa, jednostavno ne žele da razgovaraju. Ja mislim da radnici Republike Srpske zaslužuju odgovorniji sindikat. Tu ima jako mnogo demagogije, da se sada kao svi nešto brinu za radnika, a niko ne želi da priča o tome šta se to treba desiti da radnicima bude bolje. Mi smo i dalje otvoreni za saradnju. Pazurević je naveo da su prije sastanka članovi upravnog odbora obišli privredni subjekt Sanino i istakao da im je zadovoljstvo što su načelnik opštine Derventa Milorad Simić i njegovi saradnici omogućili da se ovaj sastanak održi u zgradi Skupštine opštine Derventa. Na sastanku su prisustvovali predstavnici svih područnih jedinica privredne komore Dobojske regije. Posljedice poplava i obnova poplavljenog područja na teritoriji opštine Prnjavor naziv je radnog sastanka održanog u Prnjavoru. Relevantni akteri u ovoj oblasti koji su se sastanku odazvali razmijenili su svoja iskustva te predstavili poteškoće sa kojima se susreću. Mreža nevladinih organizacija Brana, potpomognuta USAID-om, pokrenula je projekat provjere utroška međunarodnih sredstava doniranih za sanaciju posljedica prošlogodišnje prirodne katastrofe. Već na osnovu prvih analiza može se reći da je ovaj projekat bio neophodan, jer krajnji korisnici gotovo da i nemaju informacije o vrijednosti izvedenih sanacionih radova. Kada sve bude završeno, Bosna i Hercegovina dobit će jedinstvenu bazu podataka o donacijama, a imaće i priliku da utvrdi kako je donatorski novac trošen. Također smo imali priliku da čujemo na koji način je realizovana ta pomoć pored predstavnika međunarodnih organizacija, prije svega razvojnog programa Ujedinjenih nacija koji je ovdje radio na nekoliko projekata. Od tih projekata najvažnije je sanacija mosta Čuća, mosta Kakom, čini mi se, i jednog klizišta u mjesnoj zajednici Vijačan. Također smo imali priliku da čujemo razmišljanja predstavnika mjesnih zajednica u slivu rijeke Ukrine koji su najviše pogođene poplavom, koje su njihove potrebe i šta je to ono što bi u narednom periodu moglo da se odradi. Osnovni cilj jeste da kanališemo određene zaključke sa ovog sastanka, da ih uputimo prema međunarodnim donatorima koji rade na sanaciji šteta poplava, također da dodatno motivišemo i lokalnu vlast, odnosno animiramo da se dodatno uključi u proces obnove i sanacije šteta od poplava. Ono što mi radimo na terenu kao članica mreža Brana jeste da obilazimo
nalazimo ove donacije koje su već realizovane. Pravimo jedinstvenu bazu podataka i unosimo sve podatke o tim donacijama da vidimo da li su ljudi zadovoljni ili nisu zadovoljni dobijenim donacijama, eventualno šta je još potrebno. Težište u radu opštine Prijavor bilo je prije svega na osposobljavanje nastavku normalnog života, znači opravci infrastrukturnih objekata. I u tom smislu do sada se vrši dogradnja, izgradnja, novi popravka i rekonstrukcija 8 mostova koji su oštećeni, kao i 4 veća klizišta. 2 mosta su već završena, 6 je u toku, znači dalja dogradnja, dok su i sanirana 2 najveća klizišta. Osnovni problem kao uvijek nedostatak materijalnih sredstava, ali moramo da istaći i pored, znači nedostatak materijalnih sredstava, da su učinjeni značajni napori i učinjen značajan dio posla. Tako da mi donekle spravo možemo reći da je život na području opštine Prijavor normalizovan i da se odvija u redovnim tokovima. Osim tih mostova što ste naveli, klizišta, znam da je bilo i proširenje korita, lišnje, šta je još? To je jedno posebno pitanje gdje se i u okviru preventivnih mjera koje se pokazale kao veoma korisne radi na uređenju korita svih rijeka koje kod nas proizvode te probleme. Prije svega to mislim kad tiče gradskog područja, to je rijeka Lišnja i Vijaka, a što se tiče šire gradskog područja rijeka Ukrina. Značajni pomaci su napravljeni u uređenju korita rijeke Lišnje i to iz različitih izvora. Imamo i sreću da se kod nas gradi ovaj autoput, pa tako da se u okviru izgradnje autoputa uradila uređenje korita rijeke Lišnje u jednoj velikoj dužini čak oko 8000 metara, a isto tako uz pomoć stranih donatora u UNDP-a prije svega, saniran se određen infrastrukturni objekt, prije svega mostovi, kaže. Uređenje korita se pokazalo kao veoma efikasno, poredeći poplave u maju i zatim poplave u augustu, preventivni radovi koji su urađeni u među vremenu su uticali na značajno smanjenje šteta, pogotovo na gradskom području. Svi smo svjesni poplava koje su nas zadesili prošle godine. Naša opština je odradila jako dobar i lavovski posao što ga tiče, znači imali smo jako stručne ljude i na terenu i u štabovima. Povod današnjeg sastanka jeste da sumiramo te zaključke kako da se ponašamo sada kada smo već preživjeli tu katastrofu, ako kojim slučajem se ponovo zadesi. Također moram da kažem da je opština Prijavor imala jako dobre odnose u saradnji sa ostalim opštinama, znači ponijeli su se baš onako komšijski. Što se tiče mladih, znači govorim striktno za Omladinski centar Moj Prijavor, znači mi smo bili dostupni kako na terenu, tako i u štabovima, bili smo u Crvenom krstu, išli smo na teren, znači u Doboj, u Šamac, u Modriću, znači gdje je bilo potrebno znači u ljudstvu da se ide čisti, da odnosimo nekakav potreban materijal što nije bilo dostupno u tim poplavljenim gradovima. Mreža organizacija civilnog društva koja prate i analiziraju proces obnove šteta u poplavljenom području, ovakve sastanke održavaju širom BiH. Sastanci su sastavni dio aktivnosti predviđenih projektom koji financira Američka agencija za međunarodni razvoj, odnosno USAID. Učenici osnovne škole Ivo Andrić iz Kulaša kod Prnjavora od sada će tokom časova boraviti u toplijim i prijatnijim školskim prostorijama. Naime, prije nekoliko dana u školi je instaliran sistem za centralno grijanje, pa je sada unutrašnjost školskog objekta znatno toplija, a samim tim i više pedagoški osposobljena za aktivan i nesmetan rad kako učenika, tako i radnika škole. Ovim povodom osnovnu školu Ivo Andrić posjetio je i ministar prosvjete i kulture Republike Srpske, Dane Malešević. Stare peći na čvrsto gorivo kojih je u školskom objektu bilo oko 15, sada su zamijenjene novim sistemom centralnog grijanja. Ovaj projekat pokrenut je na inicijativu školskog odbora i roditelja đaka, a kao problem predstavljen je ministru prosvjete i kulture Dani Maleševiću, koji se odmah složio da problem treba što prije riješiti. Stoga je Ministarstvo prosvjete i kulture odobrilo sredstva u iznosu od oko 44.000 maraka za realizaciju ovog projekta. Ja mislim da učenici koji su odlazili prema Prnjavoru iz ove škole imaju razloga sada ili jedan više razlog da ostanu ovdje, da ostanu u ovoj školi, jer i sad u ovoj školi imaju iste uslove kao što imaju u školi Branko Ćopić. Koliko znam, nastavnici su kvalitetni. Ako još nešto od sredstava nedostaje, u narednom periodu ćemo nastojati da se ta sredstva
u školu nabave, mislimo na učila, na računare i tako dalje. Tako da je ovo jedna od škola samo u kojoj je u ovom prethodnom periodu uložen znatan dio sredstava u odnosu na ono što težimo, jer sva djeca zaslužuju kvalitetnije uslove za svoj rad, pa tako i ova škola. Direktor osnovne škole Ivo Andrić Željko Rudonjić kaže da je novi sistem centralnog grijanja u funkciji i da savršeno radi. Situacija sa grijanjem do sada, dodaje, nije ispunjavala ni minimum predviđenih pedagoških normi. Mislim da će, ovim sistemom centralnog grijanja, odnosno ovim centralnim grijanjem, da će uslovi naglo se popraviti, normalno na bolje. Stečeni su sada izuzetno povoljni uslovi za održavanje nastave, ugodnije i prijatnije će biti našim učenicima, a normalno i nastavnicima. I ono što je možda još bitno za našu školu, koja ne posjeduje fiskulturnu salu, časovi fizičkog vaspitanja se normalno u zimskom periodu ne mogu održavati vani na poligonu, nego se najčešće održavaju u holu škole, koji je sada izuzetno povoljniji za održavanje časova. Direktor škole je izrazio i nadu da će realizacija ovog projekta zasigurno obezbijediti uspješniji i kvalitetniji rad učenika i radnika ove škole. Štićenicima Centra za djecu i omladinu sa smetnjama u razvoju budućnost u Derventi promovisana je radio drama Doživljaj Nikoletine Busaća. Ovo je inače prva radio drama u produkciji Radija Republike Srpske koju je svojim prisustvom popratio i ministar prosvjete i kulture Srpske Dane Malešević. U godini kada se obilježava stogodišnjica od rođenja našeg slavnog pisca Branka Ćopića, organizuju se brojne aktivnosti u čast ovog književnog velikana. Promocija radiodrame Doživljaj Nikoletine Busaća, koja je upriličena u Centru za djecu i omladinu sa smetnjama u razvoju budućnost u Derventi, samo je jedan od načina da se odužimo Ćopiću za sve što je stvorio u književnosti, kaže ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Dane Malešević, koji kaže da će ovaj CD biti proslijeđen u sve osnovne i srednje škole u Republici Srpskoj. Da pružimo šansu i narednim generacijama da odrastaju uz Branka i uz sve one njegove nestašluke koje on uspio da prebaci na svoje likove u svom bogatom književnom opusu. Doživljaj Nikoletine Busaća pretočeni su u radiodramu i to prvu u ove vrste koju potpisuje Radio Televizija Republike Srpske. Radio Republike Srpske nedostaje radiodrama kao žanr, pa smo odlučili da nešto uradimo. Ove godine je 100. godine od rođenja velikog srpskog pisca Branka Ćopića i jednostavno stvari su se poklopile i odlučili smo da zavrnemo rukave i nešto uradimo. Tako je nastala radiodrama Doživljaj Nikoletine Busaća, koju smo odlučili da promovišemo baš ovdje među ovom djecom slijepom i slabovidom, jer znamo da su slijepa i slabovida lica naši najredovniji slušalci. Nismo htjeli da pravimo nekakve velike promocije, glamorozne, nego da to bude baš ovdje i mi smo to nazvali suštinska promocija. A na Radio Republike Srpske svaki dan od juče od 12 časova i 25 minuta emituje se po jedna od tih 10 epizoda iz Doživljaja Nikoletine Busaća Branka Ćopića. Promociji radiodrame prisustvovao je i glumac Aleksandar Stojković, koji je pozajmio glas Nikoletini Busaću. To je u stvari prva uloga koju sam ja ikada igrao u osnovnoj školi, bio taj lik tog Nikoletine Busaća. To je tada bilo nama jedan ugradivo, je bilo nešto u lektiri osnovne škole, je to bilo obavezno za čitanje i to su djeca jako voljela da čitaju, pogotovo ja. Zbog toga sam se neki način opredijelio da bavim ovim poslom, čitajući te Ćopićeve pripovjetke i pogotovo to vezano sve za Nikoletinu Busaća, za taj dio tamo krajine iz kojeg sam ja porijeklo. Da prva radiodrama Republike Srpske ugleda svjetlo dana, pomogli su Ministarstvo prosvjete i kulture, koji će, kao što rekao smo, proslijediti svim školama u Srpskoj. Audioverzija slavne knjige poslužit će i u nastavi tokom obrade dijela još slavnijeg pisca Branka Ćopića. Preduzeće Alfa iz Modriče, kao i svake godine, obraduje djecu svojih radnika novogodišnjom zabavom i podjelom novogodišnjih paketića. Iz rukovodstva ovog preduzeća poručuju da je ovo najljepši način da se završi jedna godina.
Već punih 25 godina od svog osnivanja firma Alfa iz Modriče, koja se bavi proizvodnjom obuće, povodom novogodišnjih praznika svake godine organizuje dodjelu paketića i prigodan novogodišnji program za mališane, čiji su roditelji zaposleni u ovom preduzeću. Ove godine podijeljeno je 172 paketića, a paketiće je mališanima uručio Djed Mraz. Vlasnik firme Ilija Jeftić sa velikim zadovoljstvom konstatuje da se u ovoj firmi svake godine povećava broj radnika, a time i djece uključene u novogodišnju zabavu. Ova godina je posebno za nas, jer smo postigli jedne pozitivne rezultate i zbog toga smo uspjeli odvojiti i sredstva, a ujedno i da djecu obradujemo ovim našim poklonom. A moram zahvaliti firmi Richter, po prvi put oni su za trudnice odvojili 5 nagrada, a to su posebne nagrade koje firma Richter, tako isto i obuću koju smo podijelili najboljim recitatorima. Radnici firme Alfa, imali smo priliku uvjeriti se, zadovoljni su, a zadovoljni su i njihovi mališani. Firma Alfa za njih je pripremila paketiće, obuću, a kao i svake godine organizovana je i tombola, koja je kod mališana izazvala oduševljenje. Evo, od kad ste zaposleni u firmi Alfa? Od 2002. godine. Svake godine organizuju se ovakve manifestacije, dodjele novogodišnjih paketića za vašu decu. Šta te manifestacije znače za vas i za vašu decu? Pa puno, pogotovo za njega, on je oduševljen. Stvarno, riječ nema. Evo, nadate li se da će u narednim godinama se nastaviti ova tradicija? Pa hoće, uvijek se nadam. Bude zapravo uvijek. Što se kaj zadovoljni smo. Evo, od kada ste zaposleni u firmi Alfa? Od 2003. Svake godine održavaju se ovakve manifestacije, dodale novogodišnjih paketića. Što one znače za vas i vašu djecu? Pa puno, puno znače, pogotovo za djecu. Ona je sad već prerasla i paketiće i sve, ali opet ostaje tu nešto što je malo jače, raduje se obuć pogotovo, pošto dobio od rodbine, ali obuća je obuća. Bili smo i mi djeca, znamo što znači, radost, veselje, raduju se Djeda Mrazu, paketiću, svemu, koji svaka, sve ostala djeca. Evo, ti danas bilo lijepo na ovoj dodali paketića? Da. I šta se dobila sve danas? Dobila sam paketić i patike. I jel ti se sviđa i paketić i patike? Da. Firma Alfa zapošljava 365 radnika. U planu je i zapošljavanje djece sadašnjih radnika. Neki od njih su obuku i probni rad već odradili. Sve u svemu, vlasnik firme Ilija Jeftić zadovoljan je godinom na izmaku. Pa moram reći, ova godina je bila jedna od najuspješnijih godina. Pokazali smo snagu, umijeće, pa čak i napore. Nije nam bilo potpuno lako, prevazišli smo u nekim stvarima i nas same, ali tržište, zapadno tržište traži nove modele, nove uspjehe, nove rezultate i tu smo daleko stigli. Imamo šansu, ali sve zavisi od vlasti koliko će nas podržati da novih 150 radnika zaposlimo i novu tehnologiju koja nam se nudi, ali to ćemo vidjeti u toku mjeseca januara. Treba napomenuti da firma Alfa iz Modriče proizvodi gotovu obuću za evropsko tržište. Jedina je firma na ovim prostorima koja proizvodi samo dječju obuću i za to se specijalizovala. Alfa je nedavno započela i proizvodnju drugih vrsta modne obuće, a rukovodstvo firme vjeruje da će i taj dio posla uspješno obavljati. Uz spektakularan i neobičan dolazak Djeda Mraza i Snješka Bijelića, u Tesliću je ove sedmice otvoren Snježni grad. Ovoj svečanosti prisustvovao je veliki broj Teslićana, od najmlađih do najstarijih. Simboličnom primopredajom ključa vrata između načelnika Teslića Milana Miličevića i Djeda Mraza zvanično je otvoren Snježni grad, atraktivno uređen prostor na centralnom trgu namijenjen prvenstveno djeci. Zimska čarolija i vrlo zanimljiv programski sadržaj privukao je veliki broj mališana i njihovih roditelja, ne samo iz Teslića, već i susjednih opština. Dolazim iz Tešnja, Denisa se zovem, pa lijepo je baš, dolazili smo i prošle godine, doćemo i sljedeće ako bude bilo. I šta je to što vam se ovdje najviše dopada? Pa ovako što je baš fino za djecu, što se može prošetati.
Lijepo je sve, ambijent, super. Dobro je, sve super. Prvi put smo tu, ali sve u redu. Reci mi, kako ti se sviđa večeras ovdje u zimskom gradu? Lijepo. Da li si bila prošle godine? Da. I šta bi ti posebno izdvojila večeras ovdje? Šta je to što se najviše dopada? Djed Mraz. Iva, kako ti se sviđa večeras ovdje? Pa, lijepo mi je. Jesi vidjela Djeda Mraza? Ili Snješka Bjelića? Jesam, oba dva sam vidjela. Pa meni je prelijepo, svake godine dolazim u snježni grad i najviše mi se dopada pozornica i taj tu dio. Snježni grad se sastoji od drvenih kućica smještenih u vrlo atraktivnom i ugodnom ambijentu u kojima posjetioci mogu da kupe hranu, piće, suvenire i druge slične proizvode, a sve to propraćeno namjenskim sadržajima za djecu. Sada već druga godina ove atrakcije u Tesliću organizovana je kroz ideju načelnika opštine Milana Miličevića upravo kao poklon prvenstveno djeci. Opštinska uprava Teslić je tu da učini sve što je u njenoj moći da učini ovu narednu 2016. godinu mnogo boljom nego što je bila prethodna i sve prethodne. Nadam se da će ovaj večerašnji optimizam, ovi osmijesi na licima djevojčica i dječaka biti dobar uvod u ulazak u novu 2016. Dakle, dođite u zimski grad Teslić i uživajte. Organizatori, odnosno ljudi iz opštinske turističke organizacije i agencije Finpos, smatraju da bi Snježni grad trebalo da bude mjesto promocije pozitivnih emocija, prazničnog raspoloženja i dobre zabave, jer su u njemu narednih dana predviđeni mnogobrojni sadržaji, prilagođeni svim uzrastima. Svakako da je cilj okupiti što više djece. Po izrazu djece koje su došle ovdje, vidjeli ste da su oduševljeni samim programom koji je priređeno za večeras. Ovo je samo jedan događaj u nizu koji će biti organizovan, a koji će biti vezan za djecu. Evo sljedeći nastup, sljedeće što imamo je Dječja nova godina koja će se održati 27. ovdje na istom mjestu, isto vrijeme. Vrata Teslićkog snježnog grada ostaće otvorena sve do pravoslavne nove godine, kada je planiran svečan doček ovog praznika. I ove godine gradski hor Doma kulture u Prnjavoru poklonio je svome gradu sjajan godišnji koncert na kome su reprezentovali uspjeh koji su tokom ove godine ostvarili posvećenošću i marljivim radom na usavršavanju. Kao gosti koncerta zajedno sa gradskim horom predstavili su se i članovi gradskog tamburaškog orkestra. Za članove gradskog hora u Prnjavoru protekla godina bila je izuzetno radno ispunjena. Mnogo vježbanja, probi, koncerata, predstavljanja i putovanja. Naravno, u svemu tome radili su i na proširenju svojih mogućnosti, kako u samostalnom, tako i u radu sa saradnicima. Najbolja prilika da se sav trud i rad tokom ove godine rezimira i predstavi publici jeste cjelovečernji godišnji koncert. Uz osvrt na dosadašnji rad, dirigent gradskog hora Đorđe Kovačević kaže da se trud znatno isplatio i da je napredak osjetan. Svakako napredak se vidi u sazrijevanju hora, sazrijevanju glasova i samim tim ton koji mi prenosimo publici je veoma značajniji, to je ozbiljniji ton i čak imamo mogućnost da sa takvim glasovima i nastupimo na nekom od budućih takmičenja. Pored brojnih nastupa, kako na lokalnom području, tako i van granice naše države, posebno ističu koncert u Sabornoj crkvi u Mostaru, kao i posjet u Trebinju i Dubrovniku, gdje su ostvarili kontakte sa budućim saradnicima. Za petogodišnjicu svog rada hor je pripremio ozbiljan program, fino usavršen od strane pjevača.
Ovoga puta večer su posvetili svjetovnim kompozicijama, a jedan dio je izveden u saradnji sa Tamburaškim orkestrom Gradskog kulturnog umjetničkog društva Pronija Prnjavor. Ovo je stoga bila prilika i za tamburaše da pokažu svoje umijeće. Evo, ove godine smo se predstavili prnjavorskoj publici jednom saradnjom sa tamburašima kulturno-umjetničkog društva Pronija. Ta saradnja je počela i prošle godine i već smo mi publici malo najavljivali tu našu saradnju i mislim da smo je ove godine fino zaokružili i imali smo priliku da vidimo jedan splet od 7 kompozicija zajednički urađenih i to se vidjelo po publici da je stvarno bilo prihvatljivo i da se publici to svidjelo. Saradnja s Gradskim horom je počela još prošle godine, mi smo prvi put nastupili na prošlogodišnjem njihovom godišnjem koncertu i od tada je zapravo započela saradnja, to je nekoliko mjeseci prije tog koncerta i evo nastavljamo i ove godine, ali nešto da kažem prošireno. Prošle godine je to bilo dosta onako mizerno, ne mislim naravno ništa negativno, a svirali smo samo 2 kompozicije, a ovaj put sviramo 7, znači malo smo i proširili repertoar i vidite što djeluje to sada i dosta ozbiljnije i dosta sigurnije i tako. Gradski hor sve članove prihvata širokog srca, a raznolike su im i kompozicije koje izvode, zastupljen je duhovni i svjetovni program, a ovoga puta su izveli i jedan dio izvornog narodnog pjevanja. U organizaciji udruženja penzionera Novi penzioner u Tesliću upriličena je zabava za ovu populaciju. Ovogodišnja zabava primamila je veliki broj penzionera. Namijenjenih 300 stolica bilo je malo za one koji vole druženje uz pjesmu i muziku i svakako bogatu trpezu. S obzirom na to da u Tesliću postoji 2 udruženja penzionera, mi smo odlučili da ovogodišnju penzionersku zabavu organizujemo za sve zainteresovane penzionere i u tome smo dobili podršku načelnika opštine Milana Miličevića, rekao je Velimir Stojković, predsjednik upravnog odbora udruženja Novi penzioner, naglasivši da sama zabava kao događaj ima za cilj prije svega druženje, ali i priliku da se bar nakratko zaborave problemi koji prate ovu populaciju. Željni su druženja, malo i neimaština, ajde učini se nešto, ovako malo se i popije, razveseli se, susretnu se stari poznanici, stari neko iz firme, neko iz raznog društva i sastanu se večeras i to im je događaj. Ovogodišnja zabava primamila je veliki broj penzionera. Namijenjenih 300 stolica bilo je malo za one koji vole druženje uz pjesmu i muziku i svakako bogatu trpezu. Dolazim iz Stenjaka, u penziji sam 15 godina i ovo nam mnogo znači, ovo druženje, i hvala svi koji su organizovali, načelniku Skupštine opštine Teslić Miličeviću, i želim da se proveselim, ovo je naša noć, jedino što možemo da priuštimo, to nam je priuštio načelnik, da proslavimo. Velika je stvar za društvo, za pogotovo populaciju penzionersku, najstarije društvo koje je radilo i u onom sistemu i u ovom sistemu zaradilo penziju i treba da uživa u toj svojoj penziji. Činjenica da je i malena penzija, ali dobro je, neki redovna. Mislim da se osjeća neka živost. Evo i sada ovdje smo se sastali da provedemo, dočekamo novu godinu. Sve ukupno dobro. Bilo bi bolje kad bi penzioneri imali malo i možda veće penzije. Načelnik Teslića Milan Miličević je rekao je da penzioneri kao jedna od najugroženijih populacija u Republici Srpskoj pa i u ovoj opštini zaslužuju i moralnu i materijalnu podršku, zbog čega i podržava ovakve i slične događaje, naglasivši da mu je želja da u što skorijoj budućnosti dođe do ujedinjavanja 2 penzionerska udruženja. Ja se nadam da će se na tom planu nešto postići, jer su neki mali koraci ipak napravljeni u drugoj polovini ove godine. Postoji dakle dio strukture i jednog i drugog udruženja spremnih na zajednički nastup u jednom udruženju. Ja ću samo reći da evo koliko je moja dobra volja prisutna, govori to da sam ove godine podržao kao načelnik opštine iz budžeta, financijski podržao i doček nove godine i jednog i drugog udruženja. Druga novogodišnja penzionerska zabava u organizaciji drugog udruženja penzionera planirana je za sljedeći utorak.
Politikolog i profesor Fakulteta političkih nauka u Banja Luci, Emil Vlajki, promovisao je svoju knjigu Druga Judina izdaja u Prnjavoru. Ova knjiga, koja je izazvala veliku buru u javnosti, govori o stanju u politici i društvu u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Republika Srpska, Bosna i Hercegovina pa i cijeli region nalazi se pod uticajem takozvanog slobodnog svijeta koji upravlja ovim prostorima uz pomoć svojih poslušnika. Ovo je poručio profesor na Fakultetu političkih nauka u Banja Luci i autor preko 20 naslova Emil Vlajki, koji je u Prnjavoru promovisao roman Druga Judina izdaja. Ova knjiga govori o odnosu snaga i moći u našem društvu, a posebno vanjskim i unutrašnjim neprijateljima koji žele da unište sve što je srpsko, poručuje Vlajki. Knjiga je vrlo kompleksna, tu je problem, tako da ona govori o jednom beznađu koje se događa u ovom tipu društva, koje su pod, da tako kažem, čizmom takozvanog slobodnog svijeta, kojeg ja nazivam SS svijet, slobodni svijet. Tako da je ta SS-ovska strana tog svijeta praktično uništila ovu zemlju. I s druge strane dovela je u ovoj zemlji, koja je Republika Srpska, pa i Bosna i Hercegovina, pa i čitav region na koncu konca, ekipe koje su poslušne tom takozvanom slobodnom svijetu. Lajki u ovoj knjizi posebno govori o unutrašnjim neprijateljima koji su po riječima autora opljačkali sopstvenu zemlju i narod. S druge strane imate ove unutrašnje neprijatelje koji su došli praktično na inicijativu tog takozvanog slobodnog svijeta i koji su bili potpomognuti i koji pljačkaju vlastitu zemlju i vlastiti narod u ime u ime demokracije, slobode i ne znam čega. Dakle, sve neke floskule ovog slobodnog svijeta koji se služi bombama, koji se služi ucjenama, koji se služi demoniziranjem i tako dalje, da bi postigao neke svoje ciljeve. O knjizi ovog uglednog politikologa govorili su i profesor Daniel Romano, kao i novinari Marin Marinković i Branislav Božić. Marin Marinković je rekao da je ovaj roman kompleksan, ali u toku sa aktualnim društveno-političkim dešavanjima, a pored toga veoma čitljiv i dobro napisan. Lično mislim da je Emil Vlajki napisao dobru knjigu. Nije vijest da on napisao knjigu zato što ih je do sada veoma puno napisao. Ova knjiga je posebna po mnogo čemu, zato što se određuje prema aktualnom trenutku ne samo kod nas u Republici Srpskoj, nego i u svijetu. Razmatra svoje hipoteze, šta nam se to događa i šta bi eventualno mogli da nam se dogodi. Govori o određenim veoma zanimljivim scenarijima. On to radi na jedan veoma dobar način, mislim, njegovo pisanje. To je stari profesor novinarstva. Ako iko zna pisati, on zna, zato je knjiga, makako ona bila kompleksna, na drugoj strani veoma čitljiva, veoma zanimljiva i moje, i kao novinar i kao čitaoc običan, svakako stoji jedino preporuka da je pronađete i da je pročitate, nećete se zato pokajati. Prostor bivše Jugoslavije opljačkan je od strane takozvanih oslobodioca i demokrata i ova knjiga oslikava sadašnje beznadežno stanje u društvu. U njoj su i metaforično prikazani i predsjednik Republike Srpske, Isus Hrist, sam Vlajki i brojni likovi i karikature, istakao je autor. I to bi, poštovani gledaoci, bilo sve od nas u 2015. godini. Sa željama da 2016. dočekate u dobrom raspoloženju, dobrom društvu, te da vam se u novoj godini ispune sve vaše želje, srdačno vas pozdravlja ekipa koja iz sedmice u sedmicu realizuje emisiju Panorama regije, uz obećanje da se u 2016. godini vidimo u isto vrijeme na istome mjestu. Srdačan pozdrav i srećni praznici!